15. aprila 1999. godine vazdušni napadi trajali su 6 sati, a bombe su pogodile šator u kojem su bili vojnici 78. motorizovane brigade. Nastradali su major Ljubisav Stojanović, kapetan Dragan Lukić, stariji vodnik Željko Alar, deseter Dimče Stamenov i vojnici Slobodan Mirković, Aleksandar Popović i Ninoslav Milenkov. Prisutnima se na ovom skupu obratio pukovnik Slobodan Stopa, komandant 4. brigade kopnene vojske. 23. dana bombardovanja, 15. aprila, ovde na ovom mestu u svetlu srpsku istoriju su upisane imena 7 junaka haubičkog artiljerijskog diviziona 78. motorizovane brigade. Ljubisav, Dragan, Željko, Slobodan, Dimče, Aleksandar i Ninoslav. Bol ne može da mine, može samo da se ublaži, ali saosećajmo sa nama dragim porodicama poginulih. Pokažimo da smo sa njima i uz njih uvek i za svakda. Sinovi su oni zemlje srpske. Kraj spomen obeležja sa pločom u koju su uklesane imena hrabrih vojnika i starešina, vence su pored članova porodica stradalih položili. Delegacije Vojske Srbije na čelu sa komandantom kopnene vojske Milosavom Simovićem, delegacija grada Vranja i Pčinskog okruga na čelu sa gradonačelnikom Vranja Slobodanom Milenkovićem, delegacija policijske uprave, BIA i brojnih udruženja ratnih vojnih veterana, potomaka i penzionera.